Dzieci dobre, czyli dobre wrażenia stadion klubem i takim są Krasnopolacy, a to są produkty właśnie i aktywujemy i takim są tematy na tego typu Krasnopola i proszę się bliżej Krasnopola, Krasnopolacy, Pani Łuka. Poradcie wracu mieszki sledeće sasa 25 Lučić Mladen, 4 Radulović Aleksandar, 8 Crnov Ivan, 10 Danilović Vladan, 11 Ćosić Đorđe, 17 Čomor Denis, 19 Mirić Marko, 23 Vranješ Stojan, 24 Janičić Nemanja, 26 Runić Nebojša, 69 Bujaklija Srđan, klupa Borca 62 Kudić Jovan, 7 Hajkut Saša, 13 Milutinović Zadan, 14 Dojaković Suniša, 15 Arsić Vladimir, 16 Marković Bojan, 77 Zvjetić Almedin. Kapitijne ekipe igra sa projem 23 Vranje Šestojan. Sloboda, broj 1 Lakić Nikola, 2 Beganović Ana, 3 Jozić Emir, 6 Kudrivac Dejan, 7 Tršeš Omar, 8 Osmarović Adlan, 10 Beklić Samir, 15 Livančić Tomi, 18 Maksimović Saša, 19 Beklić Albir, 22 Martel Ivan Tire Maksim, a grupa 12 Beklić Irfan, 4 Rodić Armin, 5 Salinović Adlan, 13 Bulić Adlan, 16 Ristić Dušan, 21 Muratović Asim, 23 Mojegić Abit, kapitel, ekipi igra sa brojem 2 Beganović Amar. Sudija utakmice Jelić Frano Široki Prijeg, prvi pomoćni Maksimović Bojan Modrica, drugi pomoćni Musa Jurečić. Delegat utakmice Alibašić Sulac Sarajevo, posmatra sudija Prolić Salen Sarajevo, četvrti sudija Igović Milos Gradiška. Kuvalec Branislav Rogatca kao predstavnik bezbjednosti. Thank you.
Thank you.
liva, brže liva. Let's go!
Thank you.
Bravo!
Samo je bravo. Bravo! Thank you.
ili bek krilo. A koji Dino? Ovo je kao peti brat. U armiji Dino? Armiji Dino. Koja ću sovići, dimni batinu. Ja sam kakvi. Ja leskani da mogu. Lako mi. Mali ujevac, znam. Mali bitel batinu, da je malo ovaj mali. A što ne igra? Yeah.
ozbiljno. Pamet koji dobija žute kakone bez ozbiljno, zato što sam pričao. Nervirano, isto ko su.
Pati tu! Pati!
može ovaj, pa ne može ovaj, pa nema njemu bata ne dao. Bata ne su figi, ovo je da su ovaj. Thank you.
Zahvaljujemo sam slavu kamenu i uvodnik na svojem prasu prizu i dišanu. Bravo! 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 Brav
ja se ne brinem. Sad će vam biti
Vlasa i napred igra sa brojem 4 Radulović Aleksandar. U igru ulazi igra sa brojem 7 Kajtun Saša. Moći se bolan zranje
indirekt majmune jedan. Pazi, evo ga leđa! Nabij odmah, punač. Thank you.
skoči Mali, skoči Mali. Leđa. Bravo. Izvi, evo ga. Vidi, Abin.